Lokalne vlasti ostrva Galapago zabranile su prodaju i upotrebu vatrometa na arhipelagu da bi zaštitili svoju jedinstvenu faunu. A pod zabranu ne potpadaju jedino vatrometi koji proizvode samo svetlosne efekte, ali bez zvuka. Evo i pet interesantnih podataka o ovom neverovatnom fenomenu. Prirodnjaci su naime ukazali da brojne životinjske vrste na ostrvu pate posle pirotehničkih događaja od, između ostalog, povišene srčane frekvencije, drhtanja i anoksioznosti. Ovo je poklon za očuvanje Ekvadora i sveta, napisala je predsednica lokalnog veća Lorena Tapija na svom Twitteru povodom zabrane. Kako je naglasila, ekosistemi su veoma osetljivi na Galapagoskim ostrovima, posebno jedinstvena fauna. Na ostrovima Galapagosa žive brojne autohtone vrste, uključujući iguane i kornjače, koje su odigrale ključnu ulogu u razvoju teorije evolucije Charlesa Darwina. Najvažnije životinjske vrste na ovom mestu su morska iguana, džinovska kornjača, modronuga sula, albatros, morski lavovi, iguana, zelena kornjača, morski krastavac, kormoran koji ne leti, kao i jedina živa vrsta tropskih pingvina. Vlasti su takođe navele da vatromet svake godine dovede do brojnih povreda, posebno među decom. Zbog svega toga, 2017. godine započeta je kampanja protiv vatrometa. Mera zabrane vatrometa koja odmah stupa na snagu zabranjuje prevoz vatrometa na ostrva kao i njihovu prodaju i upotrebu. Od ekvadorske vlade traži se da učini više na zaštiti svojih osetljivih ekosistema. Plastika za jednokratnu upotrebu je, na primjer, takođe zabranjena na ostrovima koja imaju 25.000 stanovnika. Na hiljade ljudi, privučeno biološkom raznovrsnošću i netaknutom prirodom, poseti Galapagos svake godine. Galapagos, grupa od 14 većih vulkanskih ostrva i brojnih manjih ostrva i stena u Tihom okeanu, nalazi se na oko 1000 km od obale Ekvadora. Ovaj arhipelag čini jednu pokrajinu Ekvadoru poznatu kao pokrajina Galapagos. Ukupna površina ostrva iznosi 8010 km. Ostrva su brdovita, uzdižu se do visine od 1707 metara i na njima se nalazi nekoliko aktivnih vulkana. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na ovaj kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.